Za dane vikenda u Vranju pravo proleće. U subotu tokom dana sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 16 stepeni, dok se u nedelju očekuje maksimalna temperatura do 18 stepeni. Lepo vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga, minimalna temperatura 2, maksimalna 18 stepeni. Najtoplije za dane vikenda bit će u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji. Temperatura će se kretati do 18 stepeni, dok će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu najviše dnevno iznositi 15 stepeni i za stepen niže bit će u Trgovištu kao i u Preševu. U subotu ujutru slab prizemni mraz očekuje se u jugozapadnim, južnim, jugoistočnim i centralnim predelima Srbije. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša od 18 do 22 stepena. U nedelju toplo, u drugom delu dana mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će ponegde biti praćeni grmljavinom, a veća količina padavina očekuje se uveče i tokom noći. Vetar slab i umeren na jugu Banata i u planinskim predelima povremeno jak južni i jugoistočni, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 11, najviša od 18 do 22 stepena. U glavnom gradu temperature prave prolećne, najviša dnevna iznosit će 22 stepena, za stepen niže bit će u Novom Sadu kao i u Nišu, dok će u Kragujevcu maksimalna temperatura ići do 17 stepeni. Biometeorološka situacija je relativno povoljna, opre se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolja i smanjena koncentracija. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite uz kanal televizije Vranjska Plus. Prijatno!